Twoje dobrine, Carstwie Twoje, da budete volja Twoja, jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam des, i ostavi nam dolge naše, jako že mi ostavljajem dužnikov naši. I ne uvedi nas ovo iskušenije, no izbavi nas od lukavoga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Molimo, Gospode pomiluj. Gospode, ti si sve reči u svojo savršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za potrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo, hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam sve dobri care, blagoslovi srci sveti, blagosloven svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebova i vinovo, jer si sveti, blagosloven svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebova i vinovo, jer si sveti, blagosloven svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, prinosimo ti ovo u slavu tvoju, u spomen presvete vladičice naše Bogorodice i svih svetih tvojih. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Svijati mučenici i žedovlje stradačestvo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Isaije likuj, djeva im je vo črevje i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostokim ja jemu jego že veličajuše djevo blažaje. Slava tebi je Hriste Bože apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, i že propovje trojica je divno sušna. Hristos posredje nas. Hristos posredje nas. Hristos posredje nas. Jest i bit će. Hristos posredje svih nas. Jest i bit će. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našega Teodosija i za svo Hristu bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve današnje svečare, za domaćina Gorana, za njegovu porodicu, za sve članove koalicije,
za gradonačelnika ovoga grada, gospodina Vladana, za sve građane, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo, recimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostiv i čovjekoljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Svetoga Duha, gospodine gradonačelniče, gospodine domaćine slave, draga braćo i sestre, kako je lepo i krasno kada sva braća žive zajedno, govori nam Sveto Pismo. A još pogotovo ako smo okupljeni oko imena Božijega, Gospod kaže, gde je dvoje ili troje u ime moje, sve će im se ispuniti. A kamoli radosti na nebesima i na zemlji, kada vas čovjek vidi okupljene u ovolikom broju da proslavimo ime Božije, i presvete vladičice naše Bogorodice, koja je velika zaštita ovoga grada. Ja sam od skoro u ovome gradu i mogu da kažem samo reči pohvale u odnosu na gradsku upravu, jer imao sam prilike da budem prisutan proslavljanju gradske slave. I zaista mi je drago da u ovome gradu crkva ima ulogu koju zaslužuje i zaista osjeća se veliki blagoslov Boži, osjeća se veliki blagoslov Presvete Bogorodice, a ja bih vam poželeo samo napredak i svaku sreću i Boži blagoslov da budemo još bolji, još kvalitetniji, svi zajedno, da bude ovim građanima bolje, da bude svima nama bolje, da jednoga dana svi budemo u rajskom naselju, da ste živi, zdravi, sretni i blagosloveni u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.